Ajde najpre da pitam koliko je sati u Kini sada? Sad je 19:20. Malo pre kad smo se čuli, bio si na treningu, igrali ste trening utakmicu. Da, imali smo trening, radimo u hali pošto je trenutna temperatura preko minus 10, ide i do minus 16, 17 noću. I tako da radimo u hali i mora da radimo dve ekipe i kad ste me vi zvali, mi smo imali trening sa ekipom u 14, mi smo, ja vodim u 13, imali smo jednu trening utakmicu i tako. E sad da kažemo, ti si u Kini, radiš u jednoj fudbalskoj školi, gde je to? Kina je velika, ali ajde da lociramo, gde je to? U kom gradu? Pa, mi smo u Hohotu, glavnom gradu Inner Mongolije. To je oblast Inner Mongolije, velika oblast. Glavni grad Hohot ima 3,5-4 miliona stanovnika. Mi smo na periferiji, Shengli se zove, Horinger se zove mesto, a Shengli se zove akademija. Tu sam sa trenerom Dušanom Milutinovićem iz Leskovca i sa Vladanom Vićevićem iz Dušnice. To je fudbalski klub koji je privatni naravno i kako je organizovan, kakve uslove za rad imate? Pa nije skroz privatni, ima lidere, ali je i država tu učestvuje, 51 država, 49 lider. Pa funkcioniše, imamo 4 ekipe, 13, 14, 15 i 17 godina. Idemo na turnire, igramo, moja ekipa je sada formirana, 13 godina je formirana i ona igrala je 2-3 turnira. I od 5. godine učestvujući na svakom turniru, to je na turniru Inner Mongolije. Turniri su zato što je Kina velika i ne može da se igra prvenstvo, velika reteljina, dugo se putuje, veliko prostranstvo i održavaju se turniri na svakih 2-3 meseca. Imamo ekipi 14 i 15 godina koje učestvuju na turnirima, ali najviše ove godine učestvovala ekipa u 17, pošto je ona i najstarija i najduže je ovde u akademiji i učestvila je na mnogobrojnim turnirima, imala zapražene rezultate. Milane, mi ćemo se čuti ponovo za nekih desetak dana. Kad si u Pirotu? Pa mi sad za 15. idemo na kamp dole na jugu Kine gde je toplije, ovde kod nas više ne može da se radi. Idemo mesec dana do 15. januara, između 15. i 20. završavamo kamp i nadam se da ćemo se posle tog datuma za 3 dana videti. Direktno putujemo iz, mislim da je dole Banžu blizu, sa aerodroma Banžu letimo za Srbiju, za Beograd.